U toku ove godine na području Semberije vodit će se intenzivni poslovi na uređenju drinskog nasipa. Trenutno se vode aktivnosti u vezi sa eksproprijacijom zemljišta. Do sada smo uradili rijeku Janju, kroz čitavu Janju, i evo 25. ovog se otvaraju ponude za onaj drugi dio Janje, od centra Janje do ušća rijeke Janje u rijeku Drinu, i to je praktično početak izgradnje drinskog nasipa. I radimo na realizaciji, imamo utorak sastanak sa Svjetskom bankom i sa predstavnicima ministarstva i ljudima iz tog dijela naselja. Nismo se mogli dogovoriti otprilike, iako smo recimo kroz centar Janje lakše završiti eksploataciju nego sad ovamo prema vikend naselju, jednostavno malo je problem trasa, malo je problem cijena, ali nadam se da ćemo to riješiti, da ćemo uspjeti u ovoj godini da realizuje makar taj dio nasipa do vodozahvata, odnosno do dijela Drine gdje počinje kanal Dašnica, i onda da radimo dalje prema Orlovom polju. Nama je prije svega neophodno da završimo taj drinski nasip do puta u Popovima za Badovince, za Srbiju. Kad dođemo do tle, onda će tek biti Bijeljina potpuno zaštićena što tiče Drine. Savski nasip završen je ranije, kao i kanal Glogovaca. U toku su radovi na regulisanju obodnog Majevičkog kanala te uređenje kanala Dašnica koji protiče kroz grad. Mislim da će biti bezbedno, zato što se očekuje da se napravi vodozahvat na razdvajanje tih kanala ovdje na ulazu u sam grad, gdje će tačno određena količina vode ići kroz grad u svakom momentu, tako da višak ide obodnim Majevičkim kanalom koji će biti taj koji će odvoditi višak vode u rijeku Savu. U toku ove godine je planirano još nekoliko značajnih projekata. Do polovine godine trebalo bi da se završi novi objekat Centra za socijalni rad. Također planirana je izgradnja 50 stambenih jedinica za korisnike alternativnog smještaja. Prema riječima Mičića, tokom ove godine planirano je da se započne realizacija i 7 različitih infrastrukturnih projekata. Jedan je od njih izmještanje vatrogasnog doma iz centra grada na periferiju. Mi smo regulacijom planom i to već definisali prije, da to bude iza otpada u gradu na putu prema Crnjelovu, da bude kod same zaobilaznice, a da nije daleko od centra grada. Već smo kupili zemljište, isplatili tu nama nekih 10.000 kvadrata, i na tih 10.000 kvadrata sad radimo projekat da izmjestimo, da napravimo modern vatrogasni dom, a opremu imamo zaista do sad dobro korektno. Mislimo da ćemo time obezbediti da se lakše i jednostavnije dolazi do ljudi gdje se desi požar. On dodaje da su se stekli uslovi da se tokom godine počne raditi na izgradnji objekta višenamjenske sportske hale kapaciteta od 3 do 4.000 posjetilaca. Grad je već obezbijedio dio sredstava za ovu namjenu, a očekuje se i pomoć vlade Srpske.